Državni sekretar u Ministarstvu odbrane Srbije Nemanja Starović izjavio je da ne postoji pravni osnov za zabranu dinara na Kosovu i Metohiji, upozorivši da bi time bilo ugroženo najmanje 90.000 korisnika plata ili penzija na Kosmetu i da bez tih sredstava opstanak srpskog naroda ne bi bio moguć. Starović je rekao da vjeri da će se proaktivnim pristupom predstavnika i najvišćeg državnog rukovodstva Srbije naći određena rješenja za ovaj veliki problem i da će najava Prištini da zabrani promet srpske valute na Kosovu i Metohiji biti jedna od važnih tema na samitu Zapadnog Balkana koji danas počinje u Skoplju. Sasvim je jasna namjera Prištini da još jednom pokuša da ozbiljnom mjerom zagoča život Srbima koji žive na Kosmetu i svim drugim lojalnim građanima Srbije, rekao je Starović za RTS i dodao da za tako nešto ne postoje ozbiljni pravni osnovi. Starović je pojasnio da ne postoji nikakva vrsta ugovornog aranžmana Prištine bilo sa Europskom centralnom bankom ili sa drugim nadležnim organima Europske unije o korištenju evra. Vidimo da se radi o nekoj vrsti inercije budući da su koristili njemačku marku do 2002. godine jer evro nije uveden kao zvanična valuta, pojasnio je Starović. Kada je reč o dijalogu Beograda i Prištine, Starović je naveo da je on tamo gdje je nažalost već duže vrijeme, odnosno 3 godine od kada je Albin Kurti došao na čelo privremenih institucija u Prištini.